svega sa kojom Srbija mnogo pre nego sa Evropskom unijom potpisala sporazum o slobodnoj trgovini. Učinila je to zapravo još vlada SR Jugoslavije 2000. uoči septembarskih izbora, što govori da je taj ekonomski dokument imao jaku političku pozadinu i smisao. Ali nisu samo izbori tu bili važni. Taj sporazum je bio pre svega rezultat očekivanja da će Srbija, i tako sad kada se oslobodila ostatka Jugoslavije zajedno sa malom Crnom Gorom, koja je tu beznačajna, moći da ekonomski valorizuje svoje tradicionalno istorijsko prijateljstvo sa Rusijom. Kasnije taj sporazum još u dva navrata proširio na 2009. i 2011. godine, ali su efekti bili jednako skromni.